17 sati, 16 minuta, evo već 17 minuta. Ja želim dobrodošlicu našem gostu, Nenadu Lukanoviću, pomoćniku ministra trgovine, turizma i saobraćaja u Tuzlanskom kantonu, ali nadležan prije svega za saobraćaj. Lijep vam pozdrav. Dobar dan, evo koristim priliku da vama se zahvalim na pozivu i da vašim cijenjenim gledalcima zaželim ugodno popodne. Prije svega imamo puno toga pričati o javnom pozivu za punionice, o kvizu znanja kojeg ste organizirali, ali ja bih opet počeo priču oko romobila u našem gradu. Konkretno govorim u Tuzli, iako siguran sam da i drugi gradovi na području Tuzlanskog kantona, pa i u Bosni i Hercegovini imaju sličan problem organizacija svega toga. U šta spada romobil? Pa vi ste u pravu, znači evidentno je da u posljednje vrijeme, znači u posljednjih par godina je prisutna jaka pojava, znači većeg broja romobila na našim cestama, znači ne samo na području grada Tuzli, nego na području kompletnog Tuzlanskog kantona, odnosno države Bosne i Hercegovine. Sa tim ciljem mi smo evo u više navrata, znači već dva puta inicirali kod Državnog ministarstva transporta i komunikacija da se u zakonsku regulativu, znači odnosno u zakonu o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini definiše šta je to električni romobil, da se definiše uslovi kod koje treba ispunjavati lica koja koriste električni romobil, odnosno koja upravljaju električnim romobilom, na kojim to saobraćajnim površinama mogu se kretati električni romobili, jer tu su sve pretpostavke da se može na pravilan i zakonit način urediti pojava, znači ovih električnih romobila, odnosno skutera. Nažalost, još uvijek Državno ministarstvo transporta i komunikacija nije regulisalo, znači, ni definisalo električne romobile, a niti je donijelo ove zakonske, znači, osnove vezano za pojam gdje će se, kuda se mogu kretati, koja lica mogu upravljati romobilima i očekujem, evo, kažem, stalno vršimo taj kontinuirani pritisak na Državno ministarstvo da prema parlamentarnom proceduru puste izmjene i dopune zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja kako bi se ova materija definisala, jer smo svjedoci, znači usred enormnog povećanja broja elektromobila, da imamo veći broj saobraćajnih nezgoda gdje se događaju, gdje su jedan od učesnici električni romobili, tako da moramo to definisati, a kanton je nemoćan, odnosno naše kantonalno ministarstvo može samo inicirati i već smo to inicirali, kažemo, više navrata prema Državnom ministarstvu transporta i komunikacije da se definišu osnovni, znači, postulati vezani za električne romobile i očekujem, evo, u što skorijem vremenu da Državno ministarstvo donese, odnosno predloži parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine zakonske osnove za funkcionisanje tih električnih romobila na području ne samo Tuzlanskog kantona, nego kompletne Bosne i Hercegovine. Pa inače, u Bosni i Hercegovini radi smo brzo raditi neke poslove, naravno pod navodnim znacima, jer zapravo oni, romobili, odnosno vlasnici romobila, oni koji upravljaju, kreću se i cestama, što je problem za vozače, ali ono što je indikativno, kreću se pješačkim zonama, pritom su nečujni. I zaista imamo jako puno primjera na portalima u Bosni i Hercegovini upravo takvih udesa gdje pješaka udari romobil. I šta je zapravo taj romobil, a šta pješak je pješak, naravno. Šta je električni romobil, to upravo da treba da definiše, znači, ovaj zakon o osnovama bezbjednosti saobraćaja. Ono što smo, kažem, mi inicirali, tražili od Državnog ministarstva transporta i komunikacije, imajući u vidu, znači, sve veći broj tih vozila na našim putevima i sve veći broj saobraćajnih nezgoda gdje su učesnici, jedni od učesnika i električni romobili. Znači, tražili smo evo i zahtijevali da se donese i predlagali smo, znači, Republika Hrvatska je nedavno donijela izmjene i dopune zakona o osnovama bezbjednosti saobraćaja, na duše u Republici Hrvatskoj, koji smatramo mi u našem resornom kantonalnom ministarstvu da su dobra polazna osnova i da Državno ministarstvo transporta i komunikacija treba predložiti na tragu tog rješenja, znači, i
da se regulišu električna mobilna na području Bosne i Hercegovine kompletne, pa prema tome i području Tuzlanskog kantona. Evo ovako, u Evropi to rade drugačije. Recimo, nekoliko evropskih gradova su zabranili romobile, razlog su nesreće u kojima su žrtve pješaci, pa onda evo čitamo Pariz Madrid, ili tako, i nema teorije da se vozate tamo kako se voza ovdje. Znači, ali to zabranili, znači postoji zakonska regulativa na osnovu koje je mogu zabraniti. Mi evo insistiramo i tražimo od državnog ministarstva da predloži parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine da zakonsku regulativu donesu kako bi znali, znači, po kojim to saobraćajnim površinama se trebaju kretati, kojom brzinom se trebaju kretati, ko može upravljati tim vozilima, šta treba imati kako upravlja tim vozilom, koja starosna dob i na kojim saobraćajnicama. Jesu li to, znači, površine koje koristi putnička motorna vozila ili su to ili površine pješačke staze ili su to biciklističke staze i eventualno ako nema biciklističkih pješačkih staza na po kojim površinama se mogu kretati. Naravno, treba definisati i na kojim to trgovima, odnosno mogu li se na trgovima uopšte koristiti električni romobili gdje se dolazi dakle, u toku do jakog to. Velikog sučeljavanja pješačkih tokova i tokova koji koristi, znači, električni romobili. U toku je, što se tiče našeg, znači, ministarstva, ono što smo mogli poduzeli smo da se to definiše na nivou države Bosne i Hercegovine, jer to državni zakon krovni. Dakle, gore do više struktura. Do više nivoa vlasti, znači, mada kažem, postoji i neophodno da se to što prije definiše i s tog razloga od prošle godine tražimo, evo, kažem, inicijativama i zakonskim, ponuđenim zakonskim rješenjima kojima smo predlagali Državnom ministarstvu transporta i komunikacije, a na tragu su, kažem, ovih rješenja koje je Republika Hrvatska donijela za upotrebu električnih romobila. I mi smo otprilike na tragu toga, mislimo da se sa tim rješenjima može doprinijeti da se definiše upotreba električnih romobila na području Bosne i Hercegovine, odnosno na području našeg kantona. Toliko o romobilima za sada. Novo ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja ima niz aktivnosti u vašem domenu saobraćaja. Riječ je o punionicama za električna vozila. Zašto ste nedavno, kako se to zvanično kaže, uputili poziv? Mi svake godine, znači, pravimo plan i program utroška namjenskih sredstava koje je ministarstvo prikupio od naknada u stanica tehničkog pregleda. I prilikom pravljenja programa za 2024. godinu napravili smo pilot, jedan od pilot projekata, sufinansiranje izgradnje električnih punionica, znači za punjenje električnih vozila na području Tuzlanskog kantona. Na području Tuzlanskog kantona, a i na području kompletne Bosne i Hercegovine jako je malo električnih punionica i jedan od razloga zašto nema značajnije upotrebe, odnosno korištenja električnih vozila je sigurno nedostatak dobre mreže, odnosno električnih punionica, ne samo na području Tuzlanskog kantona, nego na području kompletne Bosne i Hercegovine. Prema onim spoznajama sa kojima mi raspolažemo u ministarstvu, na području Bosne i Hercegovine je sad negdje cirka preko 300 punionica za punjenje električnih motornih vozila. Što je malo? Jako malo i mahom su to punionice, znači, sa sporijim punjenjem gdje treba ostaviti više par sati da bi se dopunilo električno vozilo, što smanjuje, znači, atraktivnost samih električnih vozila. Iz tog razloga mi smo, znači, napravili pilot projekat, znači, u ovoj 2024. godini i ponudili smo, znači, privrednim društvima koja se bavi uslužnom djelatnosti da idemo u sufinansiranje izgradnje i punionica za sporo punjenje kao i punionica za brzo punjenje. Odvojili smo određen dio financijskih sredstava u iznosu 35.000 konvertibilnih maraka kako bi, znači, omogućili privrednim tim subjektima da kroz projekte sufinansiranja pokušavamo obezbijediti jedan određeni broj punionica još na području Tuzlanskog kantona kako bi povećali broj, znači, i tu mrežu punionica na našem kantonu kako bi pogotovo turistima koji dolaze na područje Tuzlanskog kantona i prolaze, znači, targetiraju Tuzlanski kanton i prolaze kroz Tuzlanski kanton omogućili da imaju, znači, veći broj tih električnih punionica kako bi svratili na područje našeg kantona, izvršili određene kupovine i potrošili određene dio financijskih sredstava, napunili svoja vozila i nastavili dalje kretanje prema drugim destinacijama s kojima su raspoloženi. Iz toga razloga, evo, mi smo ovaj pilot projekat pokrenuli, nadam se da ćemo
imati odziv ovih privrednih subjekata, tu prevashodno mislim na privredne subjekte koji se bave ovim uslužnim djelatnostima, to su hoteli, moteli, benzinske pumpe, parkirališta i uslov je da... Očekujete dobar odaziv? Očekujemo dobar odaziv i ostavili smo, znači, otvoren javni oglas, odnosno javni poziv za sufinansiranje tih projekata do 1.11.2024. godine. Očekujemo, znači, da se jave potencijalni, znači, privredna društva koja imaju želju, htijenje i koji imaju potrebu, znači, da povećaju atraktivnost svojih, znači, svojih usluga sa izgradnjom tih električnih punionica kako bi, evo, obezbijedili, znači, potencijalnim korisnicima električnih vozila. Ima interesovanja, zvalo je više privrednih subjekata da se raspitaju koji su uslovi za konkurisanje i evo, objasnili smo, znači, i usmeno i pismeno smo poslali određenu dokumentaciju šta je potrebno da se ispuni kako bi pristupili, znači, ovom javnom pozivu i kako bi eventualno iskoristili ova financijska sredstva, jer sljedeće godine planiramo, ako bude uspješan ovaj pilot projekat u 2024. godini, uložiti značajna financijska sredstva. Planirali smo, znači, u dokumentu okvirnog budžeta ministarstva u razdoblju 2025-2027 ulaganje za 2025. godinu iznosu 100.000 konvertibilnih maraka za sufinansiranje, tako da ćemo sljedeće godine, znači, trostruko više uložiti financijskih sredstava za sufinansiranje ovih punionica za električna vozila. Moram da kažem da smo prvo ministarstvo resorno od svih 10 kantona koji je pokrenulo ovu aktivnost i očekujem, evo, prvi 100% i očekujem da i druga, evo, kantonalna ministarstva na nivou Federacije Bosne i Hercegovine ugledaju se, na primjer, Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja i da u narednoj godini, pošto su već zakasnili u ovoj godini, da pokrenu ove aktivnosti kako bi, evo, povećali atraktivnost sa stanovišta, znači, ovih mreže električnih punionica na području kompletne Bosne i Hercegovine, da ljudi mogu više kupovati ova električna vozila, jer evo i država određenim financijskim sredstvima, odnosno ukidanjem carine na uvoz električnih vozila i smanjenjem carine na uvoz ovih hibridnih vozila, doprinijela atraktivnosti ovih električnih vozila i sad ako nastavimo sa izgradnjom ovih punionica, smatram da ćemo, evo, dati dodatni doprinos ovoj povećanju elektromobilnosti, ne samo na području našeg kantona, nego i kompletne Bosne i Hercegovine. Lijepo je znati da smo prvi od svih kantona, pa, kada govorimo o federaciji, da je baš naše ministarstvo TK krenulo sa tom inicijativom. Ja smo, evo kažem, nadam se da će ovaj pilot projekat uspjeti, da ćemo obezbijediti određeni broj električnih punionica na području našeg kantona, tako da ćemo sa stanovišta atraktivnosti imati veći broj tih punionica, te ćemo na taj način privući i domaće, znači, potencijalne kupce električnih vozila, naravno i turiste da koriste električne punionice na području našeg kantona u svrhu atraktivnosti samog kantona sa stanovišta korištenja tih električnih vozila. Imamo cijelu minutu, jer zaista vrijeme nam curi, ali sam čuo i načuo, dočuo, imali ste u vašem portfelju organizaciju jednog izuzetno dobrog projekta Kviz znanja. O čemu je riječ? Da, vi ste u pravu. Znači, evo već mi šestu godinu provodimo Kviz znanja iz oblasti saobraćaja i saobraćajne kulture. To sprovodimo sa učenicima srednjih škola na području Tuzlanskog kantona koji u fokusu imaju, znači, saobraćaj. Bilo se radi o vozačima motornih vozila, inženjerima, tehničarima drumskog saobraćaja ili tehničarima bezbjednosti saobraćaja. Evo već ove godine će to biti šesti put u poredu, znači otprilike postaje već tradicionalna manifestacija. Okupimo, znači, sve škole na području našeg kantona koje imaju ova usmjerenja koja sam naprijed naveo. I kroz, znači, takmičarski dio i kroz pripremu, znači, za sam kviz znanja i sam kviz znanja kad bude, otprilike sad će biti u 11. mjesecu ove godine, očekujemo veliki odaziv ne samo takmičara, znači bit će 10 timova sa po 4 učesnika u svakom timu, znači 40 učenika koji će se pripremati. Gdje se sve događa? Sve se događa u BKC-u i, znači, otprilike bude manifestacija gdje prikupimo otprilike učesnika, bude negdje 300-400 učenika srednjih škola, gdje, znači, kroz edukaciju, kroz ova predavanja koja prije samog kviza održavaju se. A šta je motiv đacima?
Motiv đacima je svake godine organizujemo jednu stručnu edukativnu ekskurziju nakon znači kviza znanja i ove godine smo planirali da sve učesnike, znači sve takmičare koji budu učestvovali u kvizu znanja odvedemo u Luku Brčku da posjete znači opet jedan saobraćajni aspekt i da vide taj riječni saobraćaj, kako se vrši pretovarna sredstva u samoj luci. Prošle godine smo bili u Autocestama Federacije, jedne godine smo posjetili Centrotrans kao najveću kompaniju za prevoz putnika, tako da svake godine pokušavamo tim učenicima koji učestvuju na takmičenju i profesorima koji znači pripremaju tu djecu da odvedemo na jednu stručnu edukativnu ekskurziju sa ciljem da je upoznaju znači i benefite saobraćajne struke kao i samu znači državu Bosnu i Hercegovini i blagodeti i turističke potencijale koje Bosna i Hercegovina pruža. Gospodine Lukanoviću, mislim da su naši gledatelji imali priliku čuti puno toga novog. Pa, nadam se, evo, hvala vam što ste omogućili evo, da jedan dio aktivnosti koje provodi Ministarstvo trgovine, turizma i saobraćaja prezentiramo vašim cijenjenim gledalcima. Nadam se da ćemo imati prilike to uraditi u nekom narednom periodu. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Dakle, cijenjeni gledatelji, naš gost je bio gospodin Nenad Lukanović iz Ministarstva trgovine, turizma i saobraćaja, domen saobraćaja prije svega, dakle oko toga smo čuli.